Brojni mediji brujali su o tome da je Tarasimov imala saobraćajku dok je vozila automobil Nenada Aleksića Ša koji košta 100.000 evra. Oni su navodno saslušani u policijskoj stanici gdje su dali izjave kako prenosi Pintačka.rs. Njih dvoje su, kako se spekuliše, bili u policiji u svojstvu građana i Aleksić je izjavio da je on vozio automobil i da je izazvao nezgodu, a to isto je rekla i Tarasimov. Tara je također u izjavi navela da je snimak koji se pojavio na društvenoj mreži TikTok nastao prije 2 godine u Sjevernoj Makedoniji. Ali protiv Aleksića, u skladu sa zakonom, navodno će biti podnijet zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Kada je Tara vozila automobil od Nenada Aleksića Ša, navodno, i slupala ga navodno, on je bio u emisiji sa Fran Pujasom na Pink televiziji gdje je odgovarao na pitanje gledalaca. Šta će biti dalje u cijelom ovom procesu, postupku, hoće li doći do tužbe, do suda, do policije, ko će ga znati, jer kada je Tara u pitanju, opšti haos je uvijek tu prisutan, ostaje nam da saznamo. Bilo kako bilo, ovo je izazvalo veliku buru komentara i narod je protiv toga da neko vozi bez vozačke dozvole, ali ima svega. Tarasimov je ovo oštro demantovala, rekla da nema nikakve veze sa automobilom, a šta će biti u daljem naravno toku, ostaje nam svakako da saznamo.